Do 2. decembra, kada će se u parlamentu birati nova vlada, političke partije nove skupštinske većine će se izjasniti da li će podržati kabinet Zdravka Krivokapića. URA i Prava Crna Gora su već rekli svoje, a SNP će odluku donijeti na glavnom odboru, ali tek nakon što se u ponedjeljak sastanu sa mandatarom Krivokapićem. U toj partiji žele da se više vrednuju njihovi rezultati. Mislimo da kao parlamentarna partija, kao partija i član koalicije za budućnost Crne Gore i kao član normalno te tri koalicije koje su pobjedile na ovim izborima, trebamo da dobijemo po dubini, kad već nismo dobili ministarska mjesta. Zaslužujemo da budemo prisutni po dubini u raspodjeli određenih mjesta, tiče se uprava, agencija, direktorata i javnih preduzeća. Sjednice nisu imali konstituenti Demokratskog fronta. Nova srpska demokratija će umjesto glavnog odbora održati sjednicu predsjedništva, ali kako saznajemo, tek nakon što se i oni sastanu sa mandatarom, kako bi znali da li i na koje pozicije mogu računati u državnim organima. Pokret za promjene će u narednim danima imati sjednicu predsjedništva, ali za Novu M već najavljuju da će njihovi poslanici dići ruku i dati podršku vladi. Iako nezadovoljni predloženim modelom vlade, i Demokratska narodna partija Milana Kneževića podržat će vladu. Jasno smo saopštili gospodinu Krivokapiću da iako je odustao od ekspertskog koncepta, da ćemo mi na našim stranačkim organima predložiti da se prihvati njegov predlog vlade. Pred partijske organe sa predlogom nove vlade još nisu izašli ni činioci koalicije Mir je naša nacija. Demos Miodraga Lekića će se za desetak dana tek izjasniti o predloženom kabinetu Krivokapića, dok demokrate još nemaju termin sjednice predsjedništva. Nova vlada biraće se u specifičnim okolnostima. Zbog koronavirusa moraće da se mijenja i poslovnik Skupštine, kako bi se omogućilo da poslanici inficirani koronavirusom mogu da glasaju online.